U Smederevu u sredu sunčano prepodne uz dnevni razvoj oblaka sa malom šansom da popodne bude kratkotrajnih lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Duvaće slab zapadni vetar, pritisak će biti ispod normale. Minimalna temperatura 15, maksimalna dnevna do 26 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike će biti relativno nepovoljne za većinu hroničnih bolesnika. Poseban oprez savjetuje se osobama sa cerebrovaskularnim i disajnim tegobama. Meteoropatske reakcije su moguće u formi razdražljivosti, glavobolje i bolova u kostima i zglobovima.